Ako pitaš gdje sam sada, ne idem iz ovog grada. Nisam otišla ni tih 44 mjeseca opsade Sarajeva, niti bih ikad otišla. I da se opet sve ponovi, opet bih ostala u svom gradu. Dragi gledatelji, dobro vam jutro i dobrodošli u live program Hayat Televizije. Danas je 5. april, dan okupacije grada Sarajeva, dan koji ćemo obilježiti kroz naša live javljanja, dan kojeg ćemo se prisjetiti kao i svega onoga što smo preživjeli u tih 44 mjeseca okupacije. Inače, ovi dani su teški dani za svi u nas. Mnoge nas su posjetili na ratna dešavanja, na vrijeme agresije na Bosnu i Hercegovinu, na vrijeme dana opkoljenog Sarajeva. To su za nas svi bili jako teški dani. Čini mi se da svaki dan nosi jednaku težinu. Sjećanja na preživjeli period. Svi u nas koji smo bili u Sarajevu, u Bosni i Hercegovini općenito. Vrijeme koje ne možemo zaboraviti. Dani su koje nikada nećemo zaboraviti. Tih dana i tih mjeseci u Sarajevu je poginulo dosta ljudi. Poginulo dosta djece. I poginulo dosta boraca. U njihovu čast mi to ne smijemo zaboraviti i nećemo zaboraviti. I niti jedna pandemija nas neće spriječiti da obilježavamo 5. april, dan okupacije grada Sarajeva. Opsada Sarajeva bila je jedna od najdužih opsada u historiji modernog ratovanja i najduža opsada jednog glavnog grada ikada. Trajala je 1425 dana. Počela je zauzimanje međunarodnog aerodroma u naselju Iliđa od strane Srpske jugoslovenske narodne armije u noći sa 4. na 5. april 1992. godine, a završila 29. februara 1996. godine, što je tri puta duže od opsade Staljingrada. Za vrijeme opsade prosječno je palo 329 granata dnevno na Sarajevo. Rekord od 3777 ispaljenih granata uknjižen je 22. jula 1993. godine. Granate su napravile ogromnu štetu, a najveću štetu su pretrpjeli civilni, kulturni i vjerski objekti. Sveukupno je ispaljeno oko 50.000 tona topovskih projektila na grad. Tokom opsade grad je bio gotovo potpuno odsječen od ostatka države, te je nastala nestašica hrane, struje, plina, lijekova i vode. Svakodnevno su granatirani gradska bolnica, džamije, crkve i mnogi drugi objekti. Tokom opsade ubijen je 11.541 građanin, od toga 1601 dijete. A bilo je 50.000 djelimično i teško ranjenih. Broj stanovnika se pri kraju opsade 1995. godine smanjio na 250.000. U oktobru 1995. godine sklopljeno je primirje i kasnije te godine Dejtonski sporazum je Bosni i Hercegovini i Sarajevu donio mir. Iako je tada slijedio jedan period stabilizacije i normalizovanja, tek 29. februara 1996. godine opsada Sarajeva bila je završena.